Pričamo o Dejtonskom sporazumu. Ovaj mirovni sporazum postignut je u vojnoj bazi Wright-Patterson u Sjedinjenim američkim državama i od tada je prošlo 20 godina. Da li je sporazum omogućio da se stvori država koja može da funkcioniše i kako ocenjuje protekle dve decenije profesor Nenad Kecmanović u intervjuu našoj novinarki Jasminki Simić kaže sledeće. Dejton je svih ovih 20 godina bio predmet sporenja, osporavanja, revizije, čak i to ne male revizije u odnosu na izvorni Dejtonski sporazum, sa čim naravno ova Republika Srpska nije ni malo zadovoljna, ali moramo se složiti ipak s tim da je Dejtonski sporazum pokazao neku vrstu vitalnosti već samom činjenicom da se mi ovako dugo njime bavimo i da je došlo do neke vrste, znate, umnožavanja, širenja značenja Dejtonskog sporazuma. Ja sam pomenuo bio nekih čak 10-11 značenja u kojima se Dejtonski sporazum danas spominje. Od toga, znate, odvajanja duha od slova, ovog dijela uspostavljanja mira od političkog rješenja. Na kraju jednom se momentu čak pomenulo i to da nema više, da je nestao izgubljen originalni dokument Dejtonskog sporazuma. U proteklih nekoliko meseci počeli smo da razgovaramo. Možemo li da kažemo da se odnosi između zemalja potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma popravljaju i da se otvara perspektiva za bolji ambijent u našem regionu? Stoji to da je Srbija u posljednje vrijeme uložila mnogo napora da uspostavi bolje odnose u regionu. Ovo oživljavanje odnosa ili normalizacija, kako mi to volimo da kažemo, odnosi se prije svega na bošnjačke kantone u federaciji ili unutar Bosne i Hercegovine, u ovom entitetu koji se zove federacija. Tu je u posljednje vrijeme postignut neosporno intenzivnija saradnja i to čini se da se planira još da to krene dalje, ali moram da kažem da ne očekujem tu neke velike domete izuzev u ekonomiji. Što se političke ove dimenzije tiče, mislim da su očekivanja Bošnjaka od te saradnje sa Beogradom i Srbijom nerealna. Ona idu uglavnom tom linijom da Beograd utiče na Republiku Srpsku na način da se reduciraju njena ovlašćenja. Koji problemi ni posle 20 godina nisu rešeni u Bosni i Hercegovini između dva entiteta, s obzirom na to da tamo još uvek postoji visoki predstavnik i snage EUFOR-a? Kad odete tamo, sve to funkcioniše manje više normalno. Teška je ekonomska situacija, nezaposlenost i tako dalje, ali gdje nije, pogotovo u zemljama u okruženju. Ljudi idu na posao, djeca u školu i tako dalje. Doduše, evo, imamo ove incidente kao što je bio teroristički akt u Sarajevu, u Rajlovcu, što, znate, samo po sebi i ne bi bilo toliko ozbiljna stvar da opet nije u ovom širem kontekstu. Pomenuli ste visokog predstavnika i EUFOR. Ja moram da kažem da su oni više indikator postojanja problema nego rješenje za problem. Rješenja problema u Bosni mogu da nađu samo ljudi koji tamo žive. Da li se računa na to da će takvi nesporazumi i različita tumačenja Dejtonskog mirovnog sporazuma biti prevaziđeni u toku procesa evrointegracija, jer znamo da je u junu stupio na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Evropske unije sa Bosnom i Hercegovinom? Evropska unija, znate, i bez Bosne ima dovoljno problema i sve više problema, tako da će vjerovatno čekati da se te neke unutarnje stvari, unutrašnji problemi riješe, pa da će onda stvari krenuti ka uključivanju ovih kandidata koji su naravno u različitim fazama spremnosti da uđu. Hvala vam na razgovoru za Radio Televiziju Srbije. Hvala i vama.